ciklu saradnja sa Helpom. Od 2006. godine smo počeli saradnjom. Veoma uspešno saradnja se nastavljala iz godine u godinu. Nadam se da će tako biti i nadalje. Za ovih nekoliko godina, 2006. godine do sada, ukupno je podržano 281 klijent, jedna kooperativa i ukupno je u Pirotsku malu privredu ili male preduzetnike uloženo 461.000 eura. Nadam se da su mnogi od njih uspeli da kroz novu opremu, obuke koje su pohađale saradnju sa ljudima iz Helpa naprave svoje poslovanje, jer osnovni cilj je da čovjek ne proizvodi samo za sebe, šta god je to bilo, nego i za tržište i da od tog viška prihoda ostvaruje prihod za svoju porodicu. Tako ćemo da nastavimo saradnju i nadalje. Do sada je, dakle, ocenjeno kao veoma uspješno. Ja nemam podatke, ali možda Maša ima, pošto su oni pratili ovih 280 klijenata, kako su se snašli, koliko je od njih preživelo, koliko je napredilo poslovanje, ali to je jedan respektivan broj, to je manje više fabrika od 300 ljudi. Iako lokalna samouprava nema direktne utjecaje na privredu, ali evo kroz ovakve projekte podršku maloj privredi svakako nudi, kao što je i Fond za razvoj poljoprivrede, koji je možda kompatibilan deo ove priče, jer su najveći broj klijenata koristili ove programe za razvoj svojih poljoprivrednih gazdinstava i domaćinstava. Kao što smo i rekli, jedna kooperativa je podržana i ona se uklapa u naš takođe strateški plan razvoja. Podržani su proizvodjači peglane kobasice da unaprede svoj proizvod, da kupe neku opremu koja im treba i da eventualno mi krenemo i u proces zaštite peglane kobasice. Ali to je da za naredni period. Pa evo, čuli ste, vrednost projekta je 442.000 eura, od toga opština učestvuje sa 26%, odnosno 114.625 eura u naredne 3,5 godine. Finansijsko učešće će početi od sledeće godine i po projekcijama, dakle, bit će dva nivoa granta, jedan 2400 eura, jedan 1200 eura i dve kooperative po 15.000 eura. Dakle, očekujemo da to novo upumpavanje novca u preduzetnike opštine Pirot donese do, kao što sam u početku rekao, do njihovog razvoja i do rasta njihovih prihoda. Dakle, cilj nam je da što je moguće više ljudi dođu do sopstvenog posla, do sopstvenih prihoda i da taj način smanjimo i nezaposlenost i siromaštvo kod ljudi koje je evidentno ukorenjeno u Pirotskom regionu.